Dobroveče, pratite Razglednice. Ako ste iz Novog Sada, ponovo se pripremite za nestanak i slab pritisak vode koji se mogu očekivati od sutra ujutru do petka uveče. Uskoro detaljnije o tome, a do 18:50 gledat ćete i ovo. Nekome iz Pančeva od sinoć život više nije isti. Loto sedmica od čak 5 miliona evra otišla srećnom dobitniku koji je listić uplatio u tom gradu. Fakultet tehničkih nauka pokrenuo aplikaciju FTN Student koja omogućava pristup najvažnijim i ažurnim informacijama preko mobilnog telefona. Učeći pustovanje, jedno od najstarijih tehnika za obradu vune, učenici osnovne škole Slobodan Bajić Paja u Sremskoj Mitrovici pravili novogodišnje ukrase. U većini mesta u Vojvodini trenutno je oko 4 stepena, uslovi za vožnju su... Pratili ste Razglednice, gledamo se ponovo od ponedeljka, hvala vam na pažnji i ostanite uz RTV.